Što se samih redovnih aktivnosti Doma zdravlja tiče, mi se trudimo da održimo taj sistem. On je mnogo poremećen. Dve i po godine mi ne funkcionišemo u nekom normalnom sistemu gde je na primarnoj zdravstvenoj zaštiti da se prioritetno bavi preventivnom medicinom kroz odgovarajuće projekte i programe koji su i obavezni na nivou države. To je valo u zaostatku. To je u zaostatku i bit će u zaostatku sve do onog trenutka dok primarna zdravstvena zaštita ne pređe na normalan sistem funkcionisanja, ne organizujući posebno paralelno COVID sistem. To u mnogome remeti, ja ne bih ponavljao te činjenice, jer rastegljivost kadrova ne postoji. Dakle, mi imamo od kadrova to što imamo u skladu sa normativima koje je definisala država i mi ne možemo sad podeliti jedno i drugo i govoriti o tome kako nesmetano odrađujemo obaveze i u COVID sistemu i u non-COVID sistemu. Slušam priče da je neki domovi zdravlja hvaleći se iznose podatke o visokim rezultatima iz domena preventivne medicine. Odgovorno ću reći da je to jedna velika laž, da je to nemoguće, jer preventivna medicina traži jedan drugačiji pristup, drugačiji način angažovanja i puno vremena, što je vrlo bitno. To je objektivno gledano u ovom trenutku nemoguće. Odrađuju se po prioritetima oni projekti i oni programi koji ne trpe odlaganje, a to je recimo u dečjoj populaciji praćenje novorođenčadi i odojčadi sa primjenom redovnog kalendara imunizacije. To ne sme da zastane i to funkcioniše na štetu sistematskih pregleda kod školaraca koji su u zaostatku. Projekti vezani za skrininge koji se provode u domu zdravlja također spadaju u prioritetne i oni se sprovode. Dakle, to su ta tri skrininga za karcinome i oni nesmetano se sprovode. Svakako u manjem je obimu, ali on ne zavisi od nas, nego zavisi od naših pacijenata koji se nekada i najave na ove preglede. Odgovor na pitanje u kojoj se fazi nalazi Pirotski zdravstveni centar, koji je odlukom vlade Republike Srbije prošle godine u februaru mesecu formiran, ali formiran je samo na papiru. Tu je zastoj, do kada će on biti, verujte, ja ne mogu da vam odgovorim na to pitanje. Pretpostavka je da će sa formiranjem nove vlade i uspostavljanjem novog ministarstva zdravlja ili novog starog ministarstva zdravlja ovo konačno biti pokrenuto sa mrtve tačke. Svi preduslovi postoje za tako nešto, odluke je država donela, one koje treba da donese. Sada je samo onaj praktični deo u realizaciji. Kada će se to desiti, vidjet ćemo, ali od toga zavisi i kada ću ja konačno da odmorim.